Lokalne samouprave iz Srbije i regiona od danas imaju priliku da se prijave za učešće u programu sertifikacije gradova i opština s povoljnim poslovnim okruženjem u jugoistočnoj Evropi i time sistemski unaprede uslove za privlačenje investicija i brži razvoj postojeće privrede, najavio je NALED. Poziv je otvoren za ukupno 50 lokalnih samouprava iz regiona koje do sad nisu učestvovale u ovom programu. Naftna industrija Srbije traži partnera za izgradnju male gasne elektrane koja će se nalaziti pored polja za eksploataciju gasa Srpska Crnja. Kako se navodi u oglasu, postrojenje će biti snage 2 MW i nalazit će se u Srpskoj Crnji blizu mesta Nova Crnja, koje se nalazi u Severnom Banatu i gde se gas eksploatiše od 1978. godine. Tender ističe 21. aprila. Radovi na brzoj saobraćajnici koja će Novi Beograd povezati sa autoputem Miloš Veliki u završnoj su fazi. Poslednje dve sedmice radi se u tri smene, a otvaranje se očekuje 31. marta. Iako građena kao autoput, brza saobraćajnica ima sve elemente gradskog puta, a na trasi su izgrađene tri površinske i jedna denivelisana raskrsnica, dva nadvožnjaka i tri mosta. Zvanični srednji kurs iznosi 117,33 dinara za 1 evro, objavila je Narodna banka Srbije. Strane firme u Kini su nastavile da beleže lošije rezultate, a njihova zbirna dobit je pala za 35,7% u prva dva meseca ove godine u odnosu na isto vreme prethodne godine. Čitav kineski privatni sektor u istom periodu zabeležio je međugodišnji pad od 19,9%, dok je dobit u državnim preduzećima opala za 17,5%. Pad dobiti je usledio uprkos podacima ranije ovog meseca koji pokazuju da se industrijska proizvodnja oporavila u prva dva meseca ove godine za 2,4% nakon što su ukinute restrikcije protiv virusa COVID-19 i kako se talas novih infekcija smirivao.